Pejović i Bogdanović obišli su neke od projekata realizovanih zahvaljujući sredstvima iz predpristupnih fondova Europske unije poput Vinske kuće i službe za zaštitu i spašavanje koja je nedavno dobila najsavremeniju opremu za rad. Ministar Pejović istakao je da su pomenuti projekti vrijedni više od 5 miliona eura izuzetno uspješno realizovani. Ovo je zasigurno jedna dobra osnova da u narednim godinama izradimo još bolji pristup korištenju europskih sredstava i upravo nam se otvaraju novi transnacionalni prekogranični projekti. Prije svega govorimo o projektima saradnje sa susjednim zemljama, ali i velikim projektima kojima sarađujemo sa zemljama članicama Europske unije. Pored ovoga, naravno, s obzirom da je gradonačelnik i predsjednik zajednice opština, imali smo prilike da razgovaramo o mogućnosti radnje na širem nivou, kako da što bolje uključimo opštine u evropske procese, ne samo u dijelu ispunjavanja evropskih standarda, kad govorimo, recimo, o poglavlju životne sredine, nego i izgradnje jedne moderne i prilagodljive lokalne administracije koja treba da iznese projekt proces evropske integracije. Gradonačelnik Aleksandar Bogdanović naglasio je da je Prijestolnica, uzevši u obzir broj stanovnika, danas među vodećim lokalnim upravama u Crnoj Gori po odobrenim sredstvima iz predpristupnih fondova Evropske unije. Pomenuću projekat odvajanja fekalne od atmosferske kanalizacije. Vrijednost tog projekta je bio cirka 4 miliona eura. Čuli smo ministra da smo 5 miliona povukli u prethodnom periodu kada je infrastruktura u pitanju od predpristupnih fondova, milion eura koja se tiče prekogranične saradnje, ali isto tako smo imali jako puno aktivnosti kada su regionalne inicijative u pitanju saradnje sa našim međunarodnim partnerima i to je cirka nekih 19 miliona eura. Dakle, bili smo jako aktivni na tom polju i mislim da i ta saradnja u narednom periodu neće izostati kad je podrška Ministarstva za evropske poslove u pitanju i sve ono što Prijestolnica Cetinje radi. Tokom obilaska službe zaštite i spašavanja naglašeno je da je zahvaljujući modernoj opremi video nadzorom sada pokriveno više od 90% teritorije Prijestolnice, što će u bitnoj mjeri olakšati rad ove službe.